Pandemija koronavirusa uticala je na sva dešavanja u državi, pa je tako odložena i nacionalna izložba pasa koja je prethodno trebalo da bude organizovana 6. juna. U Kinološkom društvu Lepenica Kragujevac zadovoljni su što će izložba biti održana 20. juna, uzevši u obzir trenutnu situaciju. Organizatori navode da je ovo prva izložba u ovoj godini u centralnoj Srbiji i da je interesovanje za nju veliko, mada očekuju manji broj učesnika iz inostranstva zbog aktuelnih dešavanja. Na ovoj izložbi mogu da učestvuju svi psi koji imaju izdat rodovnik, odnosno pedigre, od Kinološkog saveza Srbije ili iz Međunarodne kinološke federacije. Prijave traju do 14. juna. Mogu svi psi da se prijave ili preko društvenih mreža ili direktno u prostorijama društva. I za ovu izložbu smo pripremili, da kažem, sijaset razreda, tako da je omogućeno baš velikom broju pasa da učestvuje na toj izložbi. Organizatori su se potrudili da svaki vlasnik i njegov ljubimac pronađu svoje mesto među takmičarskim kategorijama koje počinju od najranijeg uzrasta. Prvu grupu čine psi starosti od 3 do 6 meseci, dok su u najstarijoj kategoriji veterani sa napunjenih 8 godina. Kada počne finalni deo, imamo biranje najlepših odgajivačkih parova, najlepših odgajivačkih grupa, najboljih veterana i ono što je karakteristično za Kragujevac, vrlo je popularno, imamo tu kategoriju dete i pas, gde su deca, odnosno naši budući članovi kinolozi sa svojim psima izlaze, ajde tako da kažem, više revijalno, mada se i tu se bira tri prvoplasirana. E sad, potrudit ćemo se da za sve učesnike obezbedimo bar po jednu medalju. Kotizacija za prvog prijavljenog psa je 1200 dinara, a za drugog 1000 dinara. Ukoliko se izlagači prijave na dan izložbe, upisnina će iznositi 1500 dinara. Za sve pse obezbeđena je voda, a za izlagače i posetioce besplatan parking. Organizatori su se potrudili da nagradni fond i ove godine bude bogat. Izložba se održava uz podršku Kinološkog saveza Srbije, a generalni pokrovitelj je grad Kragujevac.